Jesenji bazar otvoren je u Banovićima i još jedna je prilika da se dodatno uvežu proizvođači domaćih proizvoda i rukotvorina, te na taj način prošire svoje tržište. Slična okupljanja domaćih proizvođača organizovana su i u nekim prethodnim godinama, ali po prvi put u udruženoj organizaciji Udruženja Sretna žena Banovići i Udruženja Naše avlije iz Sarajeva. Ideja je potekla od udruženja Sretna žena. Naše udruženje se zove Naše avlije, to je saradnja, znači uzajamno. Pa cilj jeste upoznavanje znači proizvođača, umrežavanje i dalja suradnja, logično, jer mi se smatramo da ćemo možda čak i mjesečno organizovati ovakve sajmove ako se ovo ispostavi da je dobro. Jesenji bazar u Banovićima okupio je 20 izlagača domaćih proizvoda sa prostora cijele Bosne i Hercegovine. To su naši stari tradicionalni proizvodi, prepoznatljivi smo širom Bosne i Hercegovine, pa i u svijetu, može se slobodno reći, sa svojom visočkom pečencom. Mi radimo promociju kroz sve gradove Bosne i Hercegovine i ovaj sajam je jedna prilika da Banovićima, sugrađanima, dakle grada Banović, predstavimo svoj proizvod. I donio sam pčelarske proizvode od meda i prepravke od meda, znači što se može da vidi na izlogu. I tako dovukli smo malo i kolača da nekog počastimo. Ima isto poljoprivrednih proizvoda, to je to. Poručujem svim građanima Banovića da nas posjetite, bit ćemo ovdje 2 dana, eventualno 3 i da probate naš kvalitet. Moja firma se zove Zlatne kapi, ima što je dobro, malo ćemo penzionerima spustiti cijenu. Bazar je dobra prilika da se proizvođači domaćih proizvoda dodatno udruže i povežu kako bi zajednički pokušali poboljšati plasman svojih proizvoda na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine, ali i šire. Izlagača imamo širom BiH, znači doduše najviše ih je iz Banovića, logično jer imamo udruženje pčelara s kojima smo isto suradnju ostvarili i imamo i dosta izlagača iz udruženja pčelara. Tu smo i mi sa našim proizvodima, naše udruženje, a isto širom BiH, znači ima svih kantona. Oni se tu promovišu, to je jedini možda način da pokažu šta imaju, šta su stvorili, šta su napravili, pogotovo i ovi rukotvorine i to je jako bitno da ljudi na kraju krajeva na neki način nađu put da i plasiraju svoj proizvod. Organizaciju ovogodišnjeg jesenjeg bazara ustupanjem prostora na Trgu žrtava genocida u Srebrenici u Banovićima pomogla je lokalna zajednica. Bazar će trajati 3 dana, a kako su najavili organizatori, u skorije vrijeme bi mogao biti organizovan i zimski sajam na istom mjestu.